Kako smo najavili, gost dnevnika je Mujo Hadžiomerović, predsjednik kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske. Dobar vam večer, gospodine Hadžiomerović, i dobrodošli. Dobro večer. U prvoj reakciji nakon današnje odluke Ustavnog suda Republike Srpske o organiziranju referenduma o Danu Republike Srpske kazali ste da je to očekivana odluka. Zbog čega? Naravno, i činjenice koje su, evo, idu u prilog svemu tome je da su se povukle sudije sa godišnjeg odmora da odrade taj posao, znači po nalogu politike. Praksa ranija je bila da sud, Vijeće naroda i Narodna skupština idu na kolektivni godišnji odmor i zamrzavaju sve radnje u onom momentu u kom se zateknu odluke i naravno posle godišnjeg to je bila praksa ranije. Očito da ovdje politika rekla da se to mora uraditi u roku da bi se moglo i implementirati. Naravno, ta odluka kao i sve druge Ustavnog suda su neustavne za klub Bošnjaka jer rade po neustavnom poslovniku. I naravno, sve ove kršeći procedure koje su poslovničke, dakle Vijeća, Narodne skupštine i Ustavnog suda, govore da je naprosto na sceni jedan generator institucija koje treba da štite Ustav i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, postali su praktično generator problema koji mogu, ja se bojim, eskalirati u vrlo teško stanje u Bosni i Hercegovini. Znači li to, evo, da osnovni princip demokracije o trodiobi vlasti u Republici Srpskoj uopće ne funkcioniše? Naravno, odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, veliki broj njih nisu implementirane. Ja ovom prilikom pozivam sve institucije koje su dužne da štite Ustav Bosne i Hercegovine da to rade svoj posao. Dakle, mora neko biti odgovoran za ovakav odnos prema odlukama koje se donose. Ovu odluku o referendumu moramo gledati u kontekstu deklaracije 9. januara koja je donešena. Tog 9. januara u deklaraciji stoji, dakle, odnosi se da taj dio gdje ga kontrolišu Srbi u Bosni i Hercegovini postane sastavni dio Jugoslavije. Dakle, ono što navodimo da je ova politika antibosanska iz Banja Luke, antievropska i na momente i anticivilizacijska, stalno iz zakona u zakon se potvrđuje. Dakle, prave jednu cijelinu, naravno zanemaruju činjenicu. Šehijska mezarija. Šta će reći oni? Naravno, podsjetit ću predsjednika šta piše na nišanu. Oni nisu mrtvi, šehidi naši. Oni su živi, ali on to ne vidi. Ali mora progledati i mora mu biti jasno. Sa nama živim i oni, mi nikada nećemo dozvoliti u ovu avanturu koju se upustio. Da će je i realizirati. Na koji način se boriti? Šta će uslijediti? Koji su evo konkretni potezi da se ovakva jedna odluka ospravi? Naravno, koristit ćemo sva pravna sredstva. Mi smo sada, kada se objavi ova odluka u službenom glasniku, kao materijalan dokaz imamo, stičemo osnov da pravimo apelaciju i tražit ćemo da se ova odluka stavi van snage. Tako da ćemo najvjerovatnije, s obzirom na ove namjere koje pokazuju, ovu brzinu koju su iskazali u svemu, oni će ići na tu realizaciju, ali će onda se suočiti i sa dvije crvene crte koje su pregazili, prešli. I mislim da je to jednostrano kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tako da mi moramo zagovarati da se vratimo na Ustav Republike Bosne i Hercegovine koji je bio prije izglasan sa 63% građana u Bosni i Hercegovini, a od njih je 97% reklo za neovisnu Bosnu i Hercegovini. Vidite, civilizirane zemlje, demokratske zemlje, poput Britanije, 51, da je 50, nešto mali procenat, hiljaditi dio da je bio, onih 49 poštuje odluku. Međutim, mi smo, nažalost, u takvom okruženju i sa takvim ljudima kojima ništa nije sveto, ni Ustav, dakle i svoj Ustav krše, a da ne kažem evo koliko i u kojoj mjeri Ustav Bosne i Hercegovine. Čudi me da kolege iz Ustavnog suda, sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ne razumiju šta je odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i šta ona vuče kao posljedice za nepoštivanje. I da se upusti, i oni da se upuste u ovu avanturu, zaista je previše. Ali to nije nama jedini primjer. Mi imamo mnogo primjera na kojima su oni pokazali da su jednostavno produžena ruka politike zvanične u Banja Luci. Gospodin Hadžiomerović, da li je ovakva odluka u stvari svojevrsna priprema za referendum o odcepljenju Republike Srpske?
Naravno da je to sve i sva zakonska rešenja koja se do sada rade, mi smo to ukazivali, uglavnom se harmoniziraju, ne izvode se iz zakona koje ih imamo na državnom nivou, uglavnom se izvode i harmoniziraju sa zakonima iz susjedne države, a zanemarujući i federaciju. Federacija njima treba samo kad su u pitanju MMF i povlačenje sredstava, dakle, kad treba novca ili Bošnjaci im trebaju samo kad treba da pune budžet Republike Srpske. Međutim, moraju znati, pored ovog broja kojeg oni, zato i jeste set zakona koji prati ovo sve, da nas umanji u što većem broju, pa će oni provoditi svoje referendume i da ne kažem onim pravim imenom svoju politiku koja nema ni P od politike. Ovo je nešto što je zaista zastarjelo. Prije 300 godina su ove metode korištene, zato i ne mogu da se uklope u evropske standarde i da prihvate ovo što... Kako gledate na reakciju međunarodne zajednice? Šta bih vam rekao? Zaista ovi garanti Dejtonskog mirovnog sporazuma i svi ovi posmatrači. Međutim, mi smo se uvjerili, Bošnjaci, i mnogo puta, i u samom ratu, i kašnjenje intervencije koja je bila, zaista i ono što su na kraju krajeva i znali pisati, šta oni ne žele u Bosni, odnosno u Evropi, da naprave neku islamsku zemlju. Očito da je to na neki način, nemaju ključ i nemaju rješenje kako da odgovore na sve to između svojih potreba i ovoga što nam zaista nameću u Banja Luci ova zvanična politika. Zajedno sa politikom i Srbije. Rade sve zajedno. Da li je Ustavni sud Republike Srpske u proteklih 20 godina uvažio bar jednu apelaciju Kluba Bošnjaka? Bilo je, ne mogu reći, ali to je tako minorno. Nama samo treba da naprave poslovnik koji je u skladu sa Ustavom Republike Srpske. Oni to ne žele da učine. I tu imamo probleme. Ne možemo da steknemo uslove da dođemo do Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ali se bojim, evo, i da bi to uradili sa nivoa Ustava Bosne i Hercegovine, bojim se da oni to ne bi ispoštovali jer oni vide svoj interes. Oni prave jednostavno ono što Bošnjacima imputiraju da mi pravimo neku unitarnu Bosnu i Hercegovini ili želimo da je naprave, a nju je nemoguće napraviti. Oni se zadovoljavaju time da naprave i napravili su unitarnu Republiku Srpsku gdje nikog drugog ne slušaju, samo sebe slušaju i svoju politiku koja je zaista više prešla sve granice moguće. Ali evo, ja se iskreno nadam da zajedno sa domaćim institucijama, sudom Bosne i Hercegovine, tužilaštvom Bosne i Hercegovine, visokim sudskim i tužilaškim vijećem i naravno članicama PIK-a, OHR-a i svih onih koji su na neki način učestvovali u stvaranju Dejtonskog sporazuma, morali su se do sada uvjeriti da je ovo grubo kršenje tog sporazuma jednostrano, a onda mi moramo krenuti u ofanzivu da tražimo da se vratimo u ono stanje u koje smo bili, a to je što su glasali građani Bosne i Hercegovine sa 63% kada su izašli i rekli da je nezavisna Republika Bosne i Hercegovine. Gospodine Hadžumerović, hvala lijepo na vašem vremenu za Dnevnik TV1. Hvala i vama. Molim lijepo.